Dobar dan svima, evo ja se neću predstavljati, svi me i poznate. Ja ću vam danas reći nešto o ulozi ekološke poljoprivrede u ublažavanju klimatskih promjena i degradacije tla. Što je zapravo ekološka poljoprivreda? To je jedan alternativni oblik poljoprivredne proizvodnje, čiji zadatak je da štiti tlo, vode i zrak. U ekološkoj poljoprivredi u proizvodnji ne koriste se ni pesticidi, herbicidi, fungicidi, insekticidi, niti se ne koriste mineralna gnojiva, također se ne koriste u ishrani životinja hormoni, niti se životinje liječe raznim antibioticima, kao što je to slučaj u konvencionalnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Cilj ekološke poljoprivrede je proizvodnja hrane visoke hranidbene vrijednosti, nećemo reći zdrave hrane, sva hrana je zdrava i konvencionalno proizvedena hrana je zdrava hrana, međutim, evo, hrana koja se proizvodi po ekološkim standardima je više hranidbene vrijednosti. Inače, ekološka poljoprivreda, cilj ekološke poljoprivrede je i suradnja sa prirodnim ciklusima, znači poticanje kruženja tvari i energije i tu ne dolazi do onih štetnih posljedica, ne znam, da imamo viška ugljikovog dioksida, ne znam, dušičnih oksida, jer potičemo i mikrobiološku aktivnost i prirodne cikluse kruženja tvari i energije. Ono što je specifično za poljoprivrednu proizvodnju, ekološku poljoprivrednu proizvodnju, je da se tu nastoje iskoristiti svi potencijali koji su na gospodarstvu, od gnojidbe, recimo korištenje organskih gnojiva sa gospodarstva, naravno od životinja iz ekološkog uzgoja, zatim i kompost i životinjama se nastoji osigurati što prirodniji način življenja, odnosno životinje u ekološkom uzgoju bi trebale barem 1/3 vremena provoditi vani na ispaši. I sve to na kraju, s obzirom da se ne koriste mineralna gnojiva, dovodi i do smanjenog onečišćenja okoliša i na taj način se potiče i biološka raznolikost. Naravno, s obzirom da, eto, kao što sam rekla, da ekološka poljoprivreda potiče prirodne cikluse kruženja i tu nemamo niti viška onih stakleničkih plinova koji bi nam bili štetni za okoliš. S obzirom da smo svi svjedoci klimatskih promjena, svi, eto, i sad u 3. mjesecu imamo visoke temperature, što nije bio slučaj u prijašnjih godina. I u posljednjih 20-ak godina i znanstvenici se bave klimatskim promjenama, s obzirom, eto, da nam se svašta nešto događa vezano uz klimu, pa su napravljene i neke projekcije na temelju dosadašnjeg klimatskog scenarija, što bi se zapravo moglo dogoditi u budućnosti. I tako znanstvenici kažu da bi Gorski kotar mogao ostati bez snijega, eto, šume bi mogle postati savane, svjedoci smo toga da nam trava raste kao luda već sad. I mogle bi se pojaviti i neke nove bolesti, neki novi štetnici, recimo mi možda svi ste vidjeli one naše nove bubamare, koje više nisu onako lijepe crne-crvene, nego su neke žute i napadaju rajčicu, patliđane, a više onih praktički lijepih crvenih i crnih nema. Isto tako znanstvenici kažu da bi temperature mogle u budućnosti rasti i to, eto, jednom nekakvim tempom koji nije niti poželjan. I maksimalne i minimalne temperature mi nemamo, eto, tijekom
zime više niskih temperatura. Nekad su to bile temperature i do -10, praktički danas više tih temperatura nema. Isto tako pojavljuju se poplave, razne vremenske nepogode. Više nemamo ni onih nekih godišnjih doba, proljeća, imamo možda zimu, ljeto, zima, praktički jesen, proljeće više i ne postoji. Ono što je isto tako jako veliki problem i za ljude i za poljoprivrednu proizvodnju, naročito jer je poljoprivreda tvornica bez krova i te vremenske nepogode, suše i izrazito velike količine oborina u kratkom vremenu, poplave i tuče smanjuju poljoprivrednu proizvodnju, ali i štete drugim sektorima, uništavaju imovinu, pa čak i odnose ljudske živote. Eto, svi ste to i imali priliku vidjeti. Ovo su prizori iz Hrvatske. Ova prva slika gore, eto, izrazite poplave, pa imamo isto tako, eto, ne samo kod nas, nego i u svijetu, pa imamo pojavu šumskih požara kod visokih temperatura, recimo u Australiji. Sve su to posljedice klimatskih promjena. S obzirom, eto, da imamo to što imamo i na razini ne samo u Hrvatskoj, ali i na svjetskoj razini i na razini Europe rade se neke strategije prilagodbe klimatskim promjenama, jer klimu ne možemo mijenjati. Na neki način se moramo prilagoditi način poljoprivredne proizvodnje, jer jesti moramo, a i eto, mi sve teže, pogotovo mi stariji, podnosimo visoke temperature, jer su nam te maksimalne temperature bile do 37. Pitanje što će biti ove godine, da li do 40 stupnjeva i više, što je jako teško izdržati. Evo, tako su projekcije da će do 2070. eto, temperature još rasti, osobito na Jadranu, pa eto, morat ćemo ići u planine na godišnje, ne više na more. Pretpostavke su, eto, da promjenu klime smo velikim dijelom uzrokovali mi, velike emisije stakleničkih plinova i naravno da se radi sve u smislu da bismo i smanjili emisije tih stakleničkih plinova, jer trošimo velike količine fosilnih goriva, naravno tu imamo i velike količine stakleničkih plinova i svi ti staklenički plinovi, naravno i dušični oksid, nije samo i metan, sve su to staklenički plinovi, međutim oni se preračunavaju kao ekvivalent CO2, pa onda imamo i tako se i izražavaju, pa možete vidjeti da je, ne znam, emisija CO2 bila u atmosferu, ne znam, tolika i tolika. Ali tu ne ulaze samo ugljikov dioksid, nego i drugi staklenički plinovi i dušični oksidi i metan koji se preračunavaju na taj način. S obzirom, evo, da volimo papati i meseko, imamo i veći broj stoke, pa imamo i veću emisiju metana u atmosferu i mineralna gnojiva su naročito veliki izvor dušičnih oksida gdje odlazi dušični oksidi u atmosferu, ne samo kod gnojidbe, nego i kod proizvodnje dušičnih gnojiva. Ja sam tu našla jedan rad gdje govori se o tome koliko dušik i dušični oksidi sudjeluju u globalnom zatopljenju. Znači, ova gornja crta znači, pokazuje emisiju ugljikovog dioksida iz tla i imamo također i kod proizvodnje dušičnih gnojiva isto tako troše se fosilna goriva.
i za proizvodnju 1 kg dušičnog gnojiva s novijim tehnologijama troši se 0,76 litara fosilnih goriva, znači što je opet preračunato kao ekvivalent dizel goriva, a naravno starije tehnologije troše još i više. I dušični oksidi su i puno opasniji od našeg ugljikovog dioksida kojeg ćete čuti možda kod kolegice, da kod oranja, kod preokretanja tla izlazi iz tla velika količina ugljikovog dioksida jer su velike količine ugljika nalaze u tlu u obliku organske tvari. Kako to izgledalo? Evo malo statistike 2017. To vam je tu dolje koliko smo mi sudjelovali, poljoprivreda, znači 8,72%, ne znam koliko se to vidi. Vidi se, znači poljoprivreda je 2017. u ukupnoj emisiji stakleničkih plinova sudjelovala sa 8,72%. Međutim, 2019. evo malo smo se popravili i stigli smo već skoro na 11%. Tako da evo morali bismo nešto napraviti po tom pitanju da ipak mi smanjimo emisiju isto tako ugljikovog dioksida, a ne da ju povećavamo. Jedan obećavajući način proizvodnje je upravo ekološka poljoprivreda. Naravno i drugi sektori, ne samo poljoprivreda, isto tako sudjeluju u toj globalnoj emisiji stakleničkih plinova, ali eto svaki od nas na neki način treba doprinijeti da se emisija ugljikovog dioksida smanji. Jer u protivnom, eto, taj klimatski scenario će se nastaviti i dalje i ono što je možda zabrinjavajuće, uz taj porast temperature koji je neminovan, kakav će on biti, jedno su projekcije, a drugo je stvarnost koja se može dogoditi. Može temperatura rasti još i više nego što se predviđa, a isto tako predviđa se da će i razina mora rasti čak i do 88 cm, što bi značilo da bi neka mjesta mogla biti čak i poplavljena i nestati, a isto tako se predviđa što se tiče poljoprivredne proizvodnje da bi neka Južna Europa praktički mogla postati pustinja i Sahara gdje bi bila nemoguća poljoprivredna proizvodnja. Klima nikako ne ide u prilog poljoprivrednoj proizvodnji i prilagodba je neminovna, način proizvodnje koji će smanjiti emisiju stakleničkih plinova, a jedan od tih načina proizvodnje je i ekološka poljoprivredna proizvodnja. Što bi se moglo dogoditi? Znači, mogli bismo ostati bez hrane ili da nemamo dovoljne količine hrane, jer se isto tako pretpostavlja u slučaju da se taj klimatski scenarij nastavi, da bi Europa mogla izgubiti 11-17% poljoprivrednih površina, tu negdje i Hrvatska, znači, a pogotovo južniji dijelovi bi praktički mogli postati nepogodni za poljoprivrednu proizvodnju, tako da bismo mogli u budućnosti imati nestašicu hrane i opskrba hranom mogla bi biti upitna upravo zbog te klime koja je takva kakva je. Ekološka poljoprivreda naravno ima potencijal za smanjenje emisije stakleničkih plinova iz razloga što potiče kruženje tvari i energije. Plodnost tla se održava pomoću organskih gnojiva koja su
prvenstveno proizvedena na gospodarstvu ili komposta i u ekološkoj poljoprivredi se potiče upravo da je to jedna zaokružena cjelina gdje ćemo sve imati na gospodarstvu, naravno ako baš nemamo sve, ali nastojimo što više tog, ajmo reći, repromaterijala osigurati na gospodarstvu na način da koristimo organska gnojiva, da se u plodored uvode leguminoze, znači leguminoze obogaćuju tlo dušikom i ne trebamo ona dušična gnojiva, ne trebamo dušik za koji sam tamo i pokazala da taj dušik jednostavno kod proizvodnje, ali i kod korištenja emitira veliku količinu dušičnih oksida u atmosferu. U konvencionalnoj poljoprivrednoj proizvodnji imate uzak plodored, naravno leguminoze, to ko to sije još. Sije se uglavnom pšenica, kukuruz, tu dolazi ne samo do degradacije tla, nego evo i nemamo ni organske tvari. Organska tvar se mineralizira, ne unosi se mineralnim gnojivima nova organska tvar u tlo i dolazi do degradacije organske tvari, naravno i do svih štetnih posljedica koje to za sobom vuče. Znači, ako tlo nema organske tvari, smanjena je i vododržnost, takva tla su zbijenija, takva tla su podložnija eroziji i naravno da je poljoprivredna proizvodnja, odnosno prinosi na takvim tlima su smanjeni. Tu sam našla isto jedna znanstvena istraživanja gdje se govori da 1 kg dušičnih oksida 300 puta više zagrijava atmosferu nego 1 kg ugljikovog dioksida. Što znači, eto, u ekološkoj poljoprivredi se ne koriste ta dušična gnojiva, mineralna gnojiva. Vi ste vjerojatno čuli za ograničenja vezano uz gnojidbu dušikom na razini Europske unije, a i kod nas, da se godišnje ne smije gnojiti više od 170 kg dušika iz razloga što je dušik jako pokretan u tlu i on se ispire u podzemne vode, dolazi do onečišćenja pitkih voda, ali i površinskih voda i dolazi do eutrofikacije voda. Kod ekološke poljoprivrede dušik je u organskoj tvari, znači to je organski dušik, on se mineralizacijom oslobađa i postaje pristupačan biljci, znači taj proces je puno sporiji i manja je opasnost od ispiranja u podzemne vode i površinske vode. S obzirom da je plan da se smanje emisije ugljikovog dioksida, a neovisno o planovima, svi smo pogođeni klimatskim promjenama, svako od nas bi trebao na svoj način doprinijeti da se smanji i emisija ugljikovog dioksida i da se smanji degradacija tla, jer tlo je isto tako prirodni resurs koji nije neiscrpan ako ne vodimo brigu o plodnosti tla. Plodnost tla bi mogla isto tako doći u pitanje, jer već danas mnogi ljudi kažu evo sve sam pognojil, gnojiva sam dodal, ali ništa ne raste. Gnojiva su samo jedan dio plodnosti tla, međutim tlo treba i mikrobiološku aktivnost i humusa, organske tvari naročito bi trebalo biti u tlu da bismo imali i visoke prinose. Da ne bi pričali priču da je ekološka poljoprivreda ta koja je obećavajuća vezano uz smanjenu emisiju stakleničkih plinova,
Ja sam tu našla jedna istraživanja koja su se provodila respektabilni broj godina, preko 21 godinu, i ti podaci su zaista i relevantni. Nije provođen, istraživanja nisu provođena godinu i dvije, nego veliki broj godina, 20 godina, to je jako dugačko razdoblje. I kažu da ekološka poljoprivreda troši do 53% manje gnojiva, 97% manje pesticida od konvencionalne. Međutim, naravno, mi možemo u konvencionalnoj poljoprivredi isforsirati prinose sa mineralnim gnojivima, dok to kod ekološke poljoprivrede nije moguće jer je i manja količina hranjiva u tlu, ali je i manja opasnost od degradacije tla i onečišćenja okoliša, i prinosi su za 20% manji od prinosa u konvencionalnoj poljoprivredi. Što se tiče energije, gnojiva, usporedba neka ekološka, konvencionalna, znači to su prinosi ozime pšenice 4,7 tona po hektaru, 15% manje nego u konvencionalni, 60% manje gnojiva se troši, 30% manje energije, znači 97% manje pesticida, i plodnost tla se povećava u ekološkoj poljoprivredi. Znači sva ova naša degradirana tla bi trebalo popraviti, povećati plodnost, naravno unošenjem i organskih gnojeva i onih mjera koje potiču podizanje plodnosti, a ne samo mineralna gnojiva i gdje dolazi do degradacije tla. I u tim istraživanjima je utvrđeno da je emisija stakleničkih plinova 18% manja nego u konvencionalnoj poljoprivredi. Znači nije to samo da mi kažemo da to tako je, nego su to pokazala i znanstvena istraživanja dugi niz godina. Što se u tih 20 godina događalo sa organskom tvari? Ovdje možete vidjeti 4 načina poljoprivredne proizvodnje. Ova zelena crta je biodinamička poljoprivredna proizvodnja, znači to je jedan oblik poljoprivredne proizvodnje sličan konvencionalnoj, gdje se koristi biodinamički kompost u gnojidbi i razni pripravci. U ekološkoj poljoprivredi se koriste organska gnojiva. Znači, što se tu dogodilo? Porasla je količina organske tvari u tom razdoblju. Zatim tu imamo, ovo plava je ekološka poljoprivreda, znači isto u ekološkoj poljoprivredi se zadržava, došlo je do smanjenja, ali ipak se zadržava količina humusa, dok je najgora situacija sa humusom u konvencionalnoj poljoprivredi gdje se koriste samo mineralna gnojiva. Znači tu dolazi do nagle degradacije organske tvari i naravno svih tih nepoželjnih posljedica o kojima sam govorila. Po kulturama ja sad tu ne vidim čitati, s obzirom da imam krive naočale. Tu možete vidjeti koliko je manja emisija ugljikovog dioksida kod pojedinih kultura, osim kod, ovo je pori luk i krumpir. Kod ujaka je povećana emisija stakleničkih plinova. Znači jedino kod pori luka i kod proizvodnje krumpira, u ekološke proizvodnje krumpira utvrđena je veća emisija ugljikovog dioksida, a kod svih ovih kultura je utvrđena manja emisija ugljikovog dioksida u atmosferu. Uz organska gnojiva u ekološkoj proizvodnji isto tako se potiče zelena gnojidba za održavanje plodnosti i naravno se unose
organska tvar zelenom gnojidbom i ona hranjiva koja ostanu u tlu, biljka ih usvoji i ponovo se vraćaju u tlu. Nema upotrebe mineralnih gnojiva, nema niti emisije ugljikovog dioksida kod proizvodnje mineralnih gnojiva, s obzirom da se sve odvija na gospodarstvu, nema ni nekih transportnih troškova, jer to su isto tako troškovi, ali i povećana emisija ugljikovog dioksida. Hrana se proizvodi na gospodarstvu, nema proizvodnje pesticida, nema onečišćenja tla pesticidima ni voda. Koliko god mi nastojimo koristiti te pesticide na jedan, ajmo reći, način prema pravilima struke, ipak tu dolazi do nakupljanja i tih tvari u dijelovima biljaka koje mi i jedemo. Naravno, to su pretpostavka manje količine od onih koje bi bile maksimalne da bi ta hrana bila štetna. I imamo manju koncentraciju dušika u tlu, manju emisiju ugljikovih dioksida, veći sadržaj humusa, bolja je i struktura tla, jer humus sa onim humusne tvari sa mineralima gline, rekli smo da tvore i sa kalcijem strukturne mikroagregate od kojih nastaju makroagregati i na taj način se popravlja i struktura, manja je zbijenost tla, korijen biljke lakše prodire kroz tlo, jer ako je tlo jako zbijeno, korijen ne može iskoristiti ona hranjiva koja su udaljenija od korijenovog sustava. I naravno, ako tlo nije zbijeno, u tom slučaju je infiltracija vode u tlo bolja, a ako imate zbijeno tlo, onda voda, ona koja padne, površinski otiče u vodotoke ili nekakve kanaliće i biljka od toga nema nikakve koristi. I također smanjena je i opasnost od erozije kod takvih tala koja su strukturno polja i kod, naravno, tala gdje se... Znači, i tu imamo smanjenu opasnost od erozije upravo iz razloga jer jedna rotacija u ekološkoj poljoprivredi traje 6 do 7 kultura, odnosno 6 do 7 godina. Nije ono kukuruz ili kukuruz pšenica kukuruz, nego barem se izmjenjuje jedno 6 do 7 kultura u jednoj rotaciji u ekološkoj poljoprivredi. Sve smo to lijepo rekli, ekološka poljoprivreda i tla u ekološkoj poljoprivredi, s obzirom da sadrže više humusa, možete vidjeti ovdje s ove strane. Takva tla su i tamnije boje, jer svi ste vi zapamtili da je humus tamna organska tvar. Znači, tla koja sadrže više organske tvari su i plodnija tla, dok u konvencionalnoj poljoprivredi, naravno, tla su uglavnom sa manjom količinom humusa, kisela, zbijena i vrlo nepogodna za poljoprivrednu proizvodnju. Ali da bismo mi znali kakva je situacija sa našim tlom u bilo kojoj proizvodnji, bilo da se radi o konvencionalnoj ili ekološkoj proizvodnji, trebali bismo napraviti kontrolu plodnosti tla, vidjeti kako je to naše tlo, da li ima hranjiva, nema hranjiva, koliko ima humusa, da bismo mogli postupiti na jedan stručan način i poboljšati poljoprivrednu proizvodnju i prinose. Kako počinje kontrola plodnosti tla, to ćemo vidjeti na ovom praktičnom dijelu gdje ćemo ići na teren. Evo, i tamo ću nešto ispričati o kontroli plodnosti tla. Kako se vrši kontrola plodnosti tla? Počet ćemo sa uzimanjem uzoraka tla u polju gdje ćemo ići u koliko sati? 12? I na kraju, evo, nekakvih malo pitanja za razmišljanje, za komentiranje.
neka znanstvena istraživanja kažu da je emisija ugljikovog dioksida kod ekološke proizvodnje manja. Sad, s obzirom da smo rekli da imamo manje prinose, da li je manja, što vi mislite? I manji prinosi znači veće poljoprivredne površine da bismo zadovoljili potrebe za hranom. Što mislite po tom pitanju? I na kraju manji prinosi, viša cijena. Što mislite po tom pitanju? Eto. Hvala na pažnji. Hvala vama. Eto.